Bivši ministar odbrane tvrdi da bi vlada morala da adekvatno finansira oružane snage, u suprotnom rizikuje da Britanija postane sledbenik, a ne lider na svetskoj sceni. Britanska mornarica demantovala je glasine da će nosač aviona HMS Prince od Walesa biti prodat po najnižoj ceni kako bi se prikupila gotovina za odbranu zemlje. Demanti je usledio nakon što su visoki pomorski zvaničnici obznanili da je drugi britanski nosač aviona u opasnosti od izbacivanja iz stroja nakon što je otkriveno da rebalans budžeta koji bi trebalo da bude usvojen iduće nedelje neće obuhvatiti povećanje finansiranja za vojsku. Izvori su rekli za Daily Mail da bi brod mogao biti prodat saveznicima do 2028. godine, da bi veći, HMS Kraljica Elizabeta, mogao biti zadržan u floti. Port parol Kraljevske mornarice je negirao ove navode, tvrdnje su kategorički netačne. Potpuno smo posvećeni zadržavanju i HMS Kraljica Elizabeta, i HMS Prince od Walesa, saopšteno je iz Britanske kraljevske mornarice. Inače, oba ratna broda odobrena su za izgradnju 2007. godine i ukupno koštaju 7 milijardi funti, međutim, poslednjih godina porasla je zabrinutost zbog sposobnosti Velike Britanije da ljudstvom popuni nosače aviona težine 65.000 tona, pri čemu je za svaki potrebno 700 članova posade i brod za podršku. Izvori iz mornarice su, također, rekli da su promjene u vladi i budžetu dovele tu retko korišćenu opremu u opasnost da bude prodata Australiji ili sad po sniženoj ceni. Ben Wallace, bivši ministar odbrane, rekao je za Daily Mail da bi vlada morala da adekvatno finansira oružane snage, u suprotnom rizikuje da Britanija postane sledbenik, a ne lider na svetskoj sceni. Dodao je da Ujedinjeno Kraljevstvo nije dalo doprinos NATO minusu kao što je obećavano u proteklih 20 godina.